Nesporna je činjenica da na domaćem tržištu, naravno i na strane možete da nađete mnogo literature, mnogo knjiga, mnogo naučnih radova, raznih članaka u stručnim časopisima, na internetu na sajtovima, raznim blog časopisima i tako dalje na temu vođenja posla, vođenja saradnika, upravljanja ljudima i slično toga je zaista veoma mnogo ovaj, kod nas, ima mnogo prevedenih autora i zaista ima mnogo literature koja može da se pročita i na neki način svakog dana je toga sve više i više sa punim pravom, zato što je to zaista i potrebno. Potrebno je iz prostog razloga jer ta, kako to da kažem, kultura vođenja ljudi i te interakcije i te komunikacije, sa ljudima, možda i nema toliko mnogo m, duboku, daleku istoriju kod nas, zbog, znate već kako je to išlo, ono, komunističko-socijališko vrijeme i vrijeme samo, takozvanog samoupravljanja i tih nekih radnih kolektiva koji nisu bili po, po ovom kapitalističkom sistemu uređeni, danas je to naravno sve ovaj kapitalizam i na način na koji se više i više liči tom zapadnom i na neki način um, kopiramo to što je u inostranstvu. Naravno, kopiramo ono što je sa zapada što dolazi, ne kopiramo ništa što dolazi iz Kine ili iz Indije ili iz ne znam, Irana, nego kopiramo stvari koje vidimo na zapadu smatrajući takav način upravljanja i vođenja poslova kao najispravnijim. Da li je zaista najispravniji ili nije, to je veliko pitanje, ali ga u našem nekom ovom, tržištu i sistemu mi tako doživljavamo i, i tako ga smatramo. No, ono što je interesantno i, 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 što je zapravo sporno jeste, kada spominjem tu literaturu, ko je zapravo pisao tu literaturu, za koga je ta literatura pisana i, i, i za koje tržište zapravo je pisana ta literatura. Znači, ko su ljudi koji su to zapravo i pisali. Jer, kao kada predajem ove, ove moje ovaj, stvari, poslovne vještine razne, recimo, primjer radi komunikacije vještine ili konkretno možda prodaju, i onda se koriste razne hm, tehnike prodaje koje određeni treneri kod nas podučavaju poslovne ljude, ali su to tehnike koje su preuzete sa zapada i preuzete su jedan na jedan i to su takve tehnike koje zapravo kod nas ne funkcionišu. Ali ti treneri i dalje njih predstavljaju ovdje i podučavaju ovdje, čak ne razmišljajući o tome da li takva tehnika u našem okruženju ima ikakav efekat. Šta više, možda takve tehnike imaju negativan efekat na samu prodaju. Pa isto tako dolazimo kod ove priče oko rukovođenja, oko vođenja radnicima, saradnicima. Koliko ta, ta, te knjige koje su pisane ovaj, uglavnom na zapadu, koliko one su zaista primjenjive ovdje ili nisu. Jer naime, koliko uh, je istorija, recimo, i tradicija različita od meridijana do meridijana, od države do države, naroda do naroda, naravno od vremena do vremena, svakako, koliko je ona različita od, od istoka do zapada ili ti od zapada do istoka, tako su uh, različiti i ta neka poslovna kultura i poslovni običaj u firmama, u preduzećima, Na zapadnu, u odnosu na, na nas, Balkan, na istočnu Evropu, ju, jugoistočnu Evropu i tako južnu Evropu, gdje recimo ispadaju i Italija i Španija, jer italijani su vrlo slični našem karakteru, veoma, veoma slični našem karakteru, što je više mnogo slični nego, ne znam, Poljaci ili, ili Česi ili šta ja znam. I tako da, vrlo često, te stvari koje su pisane na polju u tom poslovnom smislu ne odgovaraju za nas ne odgovaraju za za taj naš sklop naš mentalitet rukovođenja naš mentalitet rada način rada i tako dalje. E sada bez obzira što se u u ovim posljednjim decenijama od nagle ekspanzije kapitalizma i ovim našim ovaj bivšim jugoslovenskim ili bivšim komunističkim ili kako god zemljama sve više se teži približiti tom zapadnom načinu rada i kopirati sve što je sa zapada i da to sve tako mora da i tako dalje ali to nije tako jer jer je prosto mentalitet ljudi naprosto je drugačiji i uh, kada posmatramo uh, generalno šta treba čovjek da zna da bi rukovodio jednim kolektivom radnim znači jednom grupom ljudi pazite, ne mora to da bude samo u poslu naravno sad govorim o poslu, ali ne mora isključivo da bude u poslu može da bude i u sportu, može da bude i u državi može da bude u bilo kojoj sferi jednostavno stvari koje važe za, recimo, zapad ne važe za nas, za Evropu generalno, ili zapadne Evropu ne važe za istočnu Evropu, ili one koje važe kod nas ne važe na bliskom istoku ili dalekom istoku itd. Dakle, stvari su potpuno različite. I onda kada uzmemo da, spomenuši sve one silne knjige i literaturu koja nam dolazi sa zapada, da je zapravo ta literatura i te knjige su pisane od strane Amerikanaca o Amerikancima za Amerikance. Dakle, uglavnom, u apsolutnoj većini slučajeva je to slučaj. Dakle, mi imamo knjige koje su pisane od strane jednih ljudi koji, sigura sam, ni ne poznaju, a kao da razumiju, recimo, naš mentalitet, Pisano je o ljudima koji nisu našeg mentaliteta i pisano je za ljude koji nisu, opet, uh, našeg mentaliteta. I onda se postavlja pitanje da li te knjige mogu uvijek biti pogodne za za naše poslovne odnose. Pazite, nesporno, apsolutno nesporno te knjige jesu dobre, jesu odlične, jesu čak fantastične, ali kada posmatramo o njihovom poslovnom milju U većini slučajeva, apsolutno u većini slučajeva iz tih knjiga se ima i te kako šta naučiti i za naš poslovni milje i može se što šta primijeniti u našem poslovnom miljevu, ali ne uvijek i ne sve. I tu dolazimo do problema onog, um, kako to da, da nazovemo, ono slijepog kopiranja gdje, gdje naši ljudi, recimo naši profesori ili, ili naši treneri poslovnih vještina ili ti pak naši poslodavci, privrednici i tako dalje, misle da se može jedan na jedan kopirati ono znanje i ono iskustvo koje postoji na zapadu i primijeniti ga u našim uslovima. Ali to jednostavno nije tačno i, i naprosto to ne može tako. Ljudi su drugačiji i drugačije se s njima mora komunicirati i tako dalje. E tu dolazimo do ove knjige. Dolazimo do knjige Svjatislava Birjulina. Svjatoslav Birjulin je ruski autor koji nije samo autor knjige kao knjige, nego je to čovjek iz prakse, čovjek koji je rukovodio velikim brojem preduzeća kao generalni direktor, menadžer i tako dalje, čovjek koji ima veliko iskustvo u samoj privredi i koji je to svoje znanje i svoje iskustvo iz posla pretočio u ovu knjigu, knjigu Umjetnost vođenja saradnika, odnosno strategije postavljanja pitanja i odgovora. Umjetnost vođenja saradnika, a, kada posmatramo ovu knjigu koja, kada kažem ajde, o samom Svjetoslavu, on naravno jeste predočio svoja iskustva i svoje uspjehe u rukovodđenju, ali ono što je, što je možda i bolje predočio i svoje neuspjehe, odnosno neke povremene greške koje je činio u radu, više decenijskom, gdje je zaista se u praksi pokazalo da neke stvari, upravo one stvari, recimo nešto što se učilo na zapadu i tako dalje, ne funkcioniše, u doduše u uslovima ruske privrede, ali prilično je slično sa, ako ne isto sa ovom našom, dakle mentalitet je ovaj, sličan, energija ljudi, emocije i tako dalje su slične, te stoga je ovakav način pisanja i predočenja tih uh, viđenja tih pitanja, da ih ne nazovem problemima, jer, mislim, problemi, to su svakodnevna, svakodnevne situacije u rukoveđenju jednim preduzećam, naravno, dakle, ne možemo to nazvati problemima. Dakle, uh, za razliku od onih knjiga od, koje su pisane od strane Amerikanaca o Amerikancima za Amerikance, ova knjiga je pisana za tako da kažemo, naše ljude. Dakle, bukvalno za naše ljude, gdje će baš uh, naši ljudi u, do, u, u uslovima domaćeg poslovanja moći da nauče kako rukovoditi, kako voditi saradnike. Kada kaže saradnike u, u ovom naslovu, uh, tu se prvenstveno misli da on kao generalni direktor ili izvršni menadžer, direktor ili kako god, um, mora da bira pod direktore, šefove, rukovodioci i tako dalje, i zato se kaže saradnike. Ne misli se na, na one krajnje radnike, pa da vidimo ogromna razlik, razliku između razmak između generalnog direktora, izvršnog menadžera i, i, i tamo krajnjeg radnika na nekoj traci. Za to krajnje radnika je zadužen njegov direktni nadređeni predradnik, šef ili tako dalje. Dakle, i tu se Uh, naravno treba pozabaviti tim segmentom kako konkretno um, rukovoditi taj, to je već prije bio neki mikromenadžment kako direktno rukovoditi tim konkretnim krajnjim zaposlenim tamo radnikom, ono doduše on se više bavi u ovoj knjizi bavi time kako uh, osnovati, držati i održavati management strukturu preduzeća po vertikali, dakle kompletnu strukturu, to znači i od onih sitnih šefova pa do direktora, nad direktora i tako dalje. Jer od svih tih ljudi zavisi zapravo uspjeh jednog preduzeća. Ne zavisi uspjeh jednog preduzeća samo isključivo od onih krajnjih rafova, znači krajnjih zaposlenih. Sad nemojte da mi zamjerite, oprostite mi na tom izrazu krajnji šraf, ali to, to jeste tako, to zapravo jeste tako. Zašto? Zašto sam to baš taj izraz iskoristio? Pa zbog toga što se taj krajnji šraf može zamijeniti a da, i može da ispadne iz, iz mašine, da mašina i dalje funkcioniše, naravno ukoliko mnogo tih šrafova, šrafova ispadne, onda će mašina stati i pokvariti se. Ali ukoliko ispadnu 1, 2, 3, 5, neće se desiti ništa, i može i dalje da funkcioniše ali ako ispadne neki zupčanik veći ili manji a to bi bili ljudi u u strukturi menadžmenta e onda se vrlo lako do, dolazi do kvara ili do havarija u tim samim mašinama Te stoga on se prvenstveno bavi time kako rukovoditi kako uh, se pozabaviti samim rukovodiocima Dakle, on tu zapravo obrađuje ono pitanja tipa, ne znam, kako odabrati prave saradnike i zaposlene, kako i pravilno motivisati ovaj da rade, primjer radi kako zapravo njih birati i rukovoditi njima, kako oni doživljavaju management strukturu, one iznad sebe, jer i to je veoma važno vidite to jedno pitanje da malo se zadržim na njemu kako jedan od od radnika zaposlenog onog krajnjeg pa do nižeg menadžmenta kako oni doživljavaju one iznad sebe i koji je tu emotivni odnos pošto postoji emotivni odnos to je vrlo vrlo interesantno znači u jednom preduzeću nije isključivo samo poslovni odnos među ljudima i da se mi možemo zadržati na tom poslovnom odnosu da se ponašamo kao roboti da izdamo nalog, naređenje, izvršenje i gotova priča. To ne ide tako, jednostavno ne ide tako. I zbog toga je tu dolazimo upravo do onog onog zanimljivog i simpatičnog, ovaj više možda slovenskog dijela odnosa sa zaposlenima između sa između ljudi koji rade u okviru jednog jedne radne sredine u odnosu na taj zapadnjački malo hladniji mentalitet i i i rad sa ljudima. Dakle zapravo u ovoj knjizi dolaze odgovori na na zaista mnoga svakodnevna pitanja u vezi rukovođenja preduzećem i u vezi zapravo ono tipa umjetnosti vođenja saradnika kao što kao što i piše umjetnost vođenja saradnika. Zato što to jeste na neki način umjetnost odnosno dovitljivost kako da u određenim situacijama postupimo na pravi način kako bi sistem funkcionisao i kako bismo svi zajedno došli do do rješenja i kako bismo svi zajedno zapravo došli do rezultata potrebnih rezultata rada pazite i oni su ovaj mislim na, na Ruse i oni su imali problem kao i mi što smo imali problem nakon nakon tog nekog socijalističkog samoupravljanja i čuda pa se nagon došlo do potrebe za, za rukovodećim kadrom u sad ponovo nastalim privatnim kompanijama, a rukovodećeg kadra zapravo nije bilo ili nije bilo na, na pravi način, jer u kapitališkom sistemu država je manje više vodila sve. Kod nas je bio socijališki malo, malo blaži, sve je to jasno, ali sve jedno je bivalo slično, ali na jednom imate potrebu za velikim brojem ljudi koje nemate, koje nemate u zemlji, koje niste školovali, koje treba sad stvoriti na neki način, jer oni nisu prošli sve one cikluse od od početka rada, pa da su se decenijama zapravo kristalisali i postajali pravi rukovodioci. I onda vi imate one stare socijališke rukovodioce koji su po po dekretu, po nalogu partije bili rukovodioci koji ne mogu da preuzmu ulogu pravog rukovodilaca. I sad, kako napraviti novog rukovodilaca? Jer i to se pravi, i to se uči, i to se školuje, naravno. Ono što je interesantno u ovoj knjizi i što se meni lično sviđa, jeste jezik pisanja te knjige. Sad kad kažem jezik pisanja, ne mislim na, na ruski, odnosno srpski, mislim prevedena je knjiga, naravno. O, ne mislim na to, nego mislim na način kako se um, prikazuje materija u ovoj knjizi. Naime, Um, ono što mi se sviđa kod uh, e, Svjatoslava je to što, što ne preza od toga da, da direktno i otvoreno kaže kako stvari stoje. Mislim, sviđa mi se to zato što, što smo u tome slični. Govorimo direktno i otvorno, pa sad kome se to sviđa, kome se ne sviđa, Bože moj. Dakle, ne preza od toga, ne, ne želi da uljepšava stvari, ne, ne pravi ne umanjuje problem i tako da je nego direktno i otvoreno govori o, o problemima takvim kako jesu i, i gotova stvar. Sad ko će to da prihvati ko neće, Bože moj, za svako svako ima pravo da doživi kako god ko hoće. I zbog toga je Um, naravno nikada se ne treba ljutiti na neke stvari ili onaj moj izraz šraf, posljednji šraf u firmi ili, ili bilo šta drugo znači što moramo da znamo, ipak moramo da znamo jednu stvar biznis je prilično bezdušna priča i nema tu puno filozofije znate, znači niko tu ne želi da se, da se bavi socijalnim pitanjima i tako dalje, svako radi biznis da bi zaradio iz toga Svima je stalo da imaju dobar i uigran tim koji će da donese profit na kraju dana, a ne da, da, bog zna kako se vodi računa o dobrim odnosima i tako dalje. Pri tome moramo imati upravo na vidu, u vidu to da u veliko način poslovanja i krajnji rezultat na kraju dana zavisi upravo od tih međuljuskih odnosa i komunikacije, u okviru jednog preduzeća. Iz toga ovaj, Svjatislava knjiga jeste prilično, prilično ovaj, dobra i preporučujem je za svakoga da je uzme. Nije to mnogo velika knjiga, 150 koja strana i naravno sve od ovih tema bi se još mogle dao je razraditi još mnogo, mnogo, mnogo više i napisati čitave tomove knjiga, ali svejedno će vam sigurno otvoriti malo ovaj, neke vidike i, i razmišljanje na ovu temu, te ukoliko ste vi u situaciji da ćete ili postati neki rukovodioc, nebitno je na kom nivou rukovodđenja, pogotovo ako ste na visokom nivou rukovodđenja, ili pak ste vlasnik svoje firme, svog preduzeća ili imate namjeru da osnujete preduzeće, definitivno ne bi bilo loše da Svjatoslavovu knjigu pročitate i da se na vrijeme pripremite za sva ona pitanja sa kojima ćete se neminovno susreti u toku rada u vašem biznisu, u vašem preduzeću. Eto toliko o ovoj knjizi. Pošto svakako volim da da govorim o knjigama, a da ne bude samo da govorim o beletristici i takvim belo i takvim knjigama, u svakom slučaju um, iako čitam jer moram, to mi je posao da izučavam mnogo mnogo knjiga iz ove oblasti ali upravo izučavajući sve one silne knjige koje su pisane od strane amerikanaca o amerikancima za amerikance pravo je osježenje kada dobijete u ruke knjigu jednog rusa <laughs> koji piše za naše ljude o našim ljudima u svakom slučaju dragom je što sam dobio i posvetu od samoga Svjetoslova eto, toliko o ovaj put o ovoj knjizi na vama ostane, ostaje da knjigu potražite u knjižarama. Um, da budem najiskreniji, ne znam u kojoj knjižari se može naći na koji način. Ako ne budete mogli da nađete, pišite meni pa ću, pa ću već da vidim, da prosadim neku informaciju. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan i smatrate da mi nekom je drugom bio koristan, vi u svakom slučaju lajkujte podijelite na društvenim mrežama. Moje ime je Boris Teorosijević i mi se vidimo u narodnom videu.